Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativni program Radio Televizije Slobomir. I u ovom izdanju emisije Grad za vas smo izdvojili aktuelnosti koje su obilježile dan za nama. Bijeljinsko preduzeće Orao potpisalo je ugovor vrijedan 3,7 miliona evra i time već u februaru obezbijedilo 60% ukupnih godišnjih prihoda. Bijeljina je sinoć bila najzagađeniji grad u Evropi. U 20 časova i 30 minuta indeks zagađenja vazduha iznosio je 527. Roditelji sve rjeđe čitaju djeci, a djeca sve više vremena provode pred ekranima. Dolaze generacije koje ne misle da je čitanje cool i bilo bi ih sram da ih neko vidi sa knjigom. Uprava za logistiku Generalštaba Vojske Srbije, javno preduzeće Jugoimport, SDPR i remontni zavod Orao iz Bijeljine potpisali su ugovor vrijedan 3,7 miliona evra. Detaljnije o tome saznaćete u prilogu koji sledi. Bijeljinsko preduzeće Orao potpisalo je vrlo važan ugovor sa Upravom za logistiku Generalštaba Vojske Srbije i javnim preduzećem Jugoimport SDPR o remontu motora Viper za avione Orao i Super Galeb G4. Ovaj ugovor predstavlja jedan od najznačajnijih pojedinačnih ugovora koji Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije imaju sa jednom kompanijom namjenske industrije iz Republike Srpske, objašnjava VD direktora preduzeća Orao Mladen Stojanović. Ministarstvo odbrane intenzivno rade na osavremenjavanju vazduhoplova i produženju resursa vazduhoplova, što je iskazala se realna potreba da se obezbijedi određeni zahtijevani resurs da bi te letjelice mogle biti operativne. Dakle, Orao sa ovim, napominjem, rekordnim iznosom sredstava koji je namijenjen i usmjeren na remont motora vazduhoplova je jako zadovoljan i ono što daje posebnu draž svemu ovome je što će Orao u poslovnu 2021. godinu da realizuje, kao i svake prethodne godine, uspješno smo poslovali, a ovaj ugovor nam daje garanciju da ćemo, da budemo već sada u februaru mjesecu, da znamo da će poslovna 2021. da bude jedna od najuspješnijih poslovnih godina za preduzeće. Ovakvi ugovori, objašnjava Stojanović, su garant za uspješno poslovanje, sigurnost i stabilnost preduzeća. Već u februaru Orao je obezbijedio 60% ukupnih godišnjih prihoda, a pored ovog imaju još nekoliko ugovora. On dodaje da je preduzeće od svog nastanka bilo uspješno, borilo se i trudilo da uvodi nove tehnologije, mašine, ali prije svega da radnicima obezbedi redovne plate, kao i usavršavanja, prekvalifikacije i dokvalifikacije. Ugovor sa Vojskom Srbije jer nam je kroz čitav period postojanja preduzeća, to je naš kupac broj 1 i to nam je osnovni ugovor na kome uvijek zasnivamo financijske pokazatelje preduzeća na osnovu takvog primarnog ugovora sa takvim kupcem. Stojanović ističe da se nada da će se saradnja nastaviti i u budućnosti. Inače, preduzeće Orao jedino je koje u ovom dijelu Evrope može da obavi remont ovakve vrste motora. Sopstveni prihodi Bijeljine manji su za 4% od plana za 9 mjeseci lani, navodi se u izvještaju o izvršenju budžeta grada koji će 3. marta razmatrati Skupština grada. Do kraja septembra 2020. godine ostvareno je 36,5 miliona konvertibilnih maraka ili 71% sopstvenih prihoda, a ostvarenje je manje za 1,9 miliona konvertibilnih maraka ili 4% u odnosu na plan. Još manje je ostvarenje na rashodovnoj strani budžeta od 37,4 miliona konvertibilnih maraka ili 60% od plana. Mala realizacija je naročito kod kapitalnih izdataka, 34% od godišnjeg plana jer nije došlo do realizacije kasno potpisanih ugovora sa dobavljačima i izvođačima kapitalnih investicija, navodi se u izvještaju. U dokumentu se ističe da se u narednom periodu očekuje intenziviranje realizacije kapitalnih rashoda, čime će doći do smanjenja nerealnog budžetskog suficita. Bijeljina je i sinoć bila najzagađeniji grad u Evropi prema podacima na sajtu Purple Air. U Bijeljini je u 20 časova i 30 minuta indeks zagađenja vazduha iznosio 527. Ovakve vrijednosti su izuzetno opasne po zdravlje ljudi, te vrijeme koje se provodi napolju treba svesti na minimum. Većina građana za zagrijavanje stanova i kuća u Bijeljini koristi ugalj iz rudnika Ugljevik, koji je pun sumpora.
Na stranici Purple Air prikupaju se podaci o zagađenju vazduha u većim gradovima Evrope, ali je većina sa manjim indeksnim vrijednostima. U cilju poboljšanja stanja bezbjednosti saobraćaja, policijski službenici Policijske uprave Biljina su u periodu od 15.2. do 21.2.2021. godine na području koje je operativno pokriva Policijska uprava Biljina realizovali akciju pojačane kontrole učesnika u saobraćaju usmjerenu na kontrolu tehničke ispravnosti motornih vozila, posjedovanje i korištenje zimske opreme i kontrolu vozača pod uticajem alkohola, opijata i psihoaktivnih lijekova. Tokom navedene akcije ukupno je kontrolisano 1170 vozača. Izvršeno je 578 alkotestiranja, od čega su 72 vozača bila pod dejstvom alkohola, dok su 4 vozača odbila da se podvrgnu testu na opojne droge. Prema 8 vozača je primijenjena mjera zadržavanja lišenjem slobode zbog utvrđene koncentracije alkohola u organizmu. Zbog tehničke neispravnosti sankcionisano je 222 vozača, 94 vozača zbog neposjedovanja zimske opreme i 77 vozača zbog vožnje pod uticajem alkohola i opojnih droga. Policijska uprava Biljina će i u narednom periodu nastaviti sa sprovođenjem aktivnosti vezanim za bezbjednost učesnika u saobraćaju. Očigledno je da mladi i djeca danas sve manje čitaju. U modernom svijetu, punom digitalnih signala, interneta i televizije, sve se više osjeća nedostatak načitanih ljudi. Mladi su knjigu odlučili zamijeniti filmovima, serijama, reality showovima i raznim aplikacijama koje im samo skreću pažnju. Fondacija Friedrich Ebert Stiftung objavila je rezultate sveobuhvatne studije o mladima 2019-2020 u Bosni i Hercegovini. Studijom je bilo obuhvaćeno 1000 mladih osoba između 15 i 27 godina starosti. 45% njih su bili mladi ljudi iz seoskih, a 55% iz gradskih sredina. Poražavajuće je, kako je studija pokazala, da 18% ili skoro petina mladih nije pročitala ni jednu knjigu. Jelena Kalajđija, bibliotekar, kaže da smo danas svjedoci jedne krize čitanja, što nije ništa neuobičajeno, ali ipak postoji jedna mala zamka. Tradicionalna kriza čitanja prije nastupanja samog digitalnog doba podrazumijevala je da mladi ne čitaju školske lektire, ali čitaju nešto drugo što im je, objašnjava Kalajđija, interesantnije od onog što im je uslovno rečeno nametnuto programom. Ono što se mi sad žalimo kao bibliotekari i biblioteke, čitaju samo lektiru. Sad vidimo taj raspon generacijski, ne tako mnogo godina razmaka, znači prije se čitalo to nešto sa strane više nego lektira, sad se čita samo lektira, ako i to. I sad se više ima problem da se dođe do one, da kažem, vanškolske lektire, koja je zapravo vrlo interesantna danas, jer ta savremena književna produkcija za taj neki uzrast, da kažem, srednjoškolci, studenti, je izuzetno interesantna. I nešto što sa jedne strane olakšava, a sa druge strane malo i usložnjava i možda otežava taj pristup i održavanje tog nekog tonusa čitanja, da kažem, kroz sve životne dobi, jeste i taj neki povratni marketinški uticaj, jer vi imate jak lobby izdavača, tako da ćete čak imati zagrižene čitaoce koji čitaju samo jednog izdavača, a opet i tu nisu sva djela jednako kvaliteta. Živimo u copy-paste društvu i sve radimo šablonski. Mrežni prostor omogućava svemu da postane senzacija. Uz to stvorili smo naviku da je sve simultano, dok klasično čitanje zahtjeva koncentraciju i mir. Manjka nam intelektualnog rada koji podrazumijeva razmjenu ideja i mišljenja. Savremenim čitaocima je to poprilično dosadno, kaže Kalajđija, upravo zbog toga što su navikli na gore pomenutu senzaciju. Slika, tekst, nešto svijetli, malo sam prekinuo, pa sam otišao na neku drugu mrežu, pa sam nešto drugo vidio. A knjiga, ako još nema slika, onda tu postaje malo problematično. Mada tu su opet i novi žanrovi, to treba podvući. Novi žanrovi u smislu našem tržištu novi, iako imaju tradiciju tipa 70-ih, 80-ih godina, tu su recimo te grafičke novele, stripovi, koji imaju izuzetnu umjetničku vrijednost slike i teksta, koji opet sa druge strane imaju jednu referencu prema slikovnicama. Tako da, ako sad imamo ovu neku istorijsku poziciju da nam je knjiga u klasičnom formatu, ova papirna, stara, malo neatraktivna, nezanimljiva, vrlo je važno znati da čitanje nije nešto sa čime se vi rađate, da to nije neka uređena kategorija. Znači, ako želite da vaše dijete ili vaš neki mali rođak ili kogod bude, da kažem,
čitajući čovjek, čovjek čitajućeg društva, jednostavno morate raditi na tome. Poznata je činjenica da djeca uvijek rade ono što vide i nauče od roditelja, a ne ono što im oni kažu da je ispravno. Tako onda roditelji koji ne čitaju ne mogu ni očekivati da njihova djeca to rade. Kako primamiti? Sigurno ne onim kao evo ti bombom pa ćemo da čitamo, nego ćemo da čitamo zajedno. Morate biti uzor, morate vi da čitate da bi neko čitao. Isto tako pokušajte malo da se vježbate sa onim čekam dugačak red u pošti ili već gdje, pošto sad osobito kad je korona, osobito su nam redovi dugački. Nemojte vaditi telefon, ponesite neko džepno izdanje neke knjige. Vidjet će vas možda baš taj klinac usput. Znači to je to, moramo mi kao društvo biti primjer. Biblioteka se na sve načine trudi približiti mladima. Sve više se sele u online sferu kako bi im bili pristupačniji i bliži. Korona i nova normalnost koja je sa njom nastupila ih je u svemu tome i ubrzala, ali prosto mora biti tako, objašnjava Kalajdžija i dodaje da je biblioteka mjesto cjeloživotnog učenja, ka kojem će uvijek pronaći put oni koji su učenju i sticanju novih znanja naklonjeni, bez obzira kakvo vrijeme dolazi. Sutra nas očekuje sunčano i toplo vrijeme za ovo doba godine. Vjetar slab, sjeveroistočni, na jugu umjerena bura. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od minus 1 do 5, na planinama od minus 4 stepena. Najviša dnevna temperatura vazduha od 10 do 16, na sjeveru i jugu oko 18 stepeni, na planinama od 6 stepeni Celzijusovih. Pred sam kraj emisije još jednom ćemo se podsjetiti na najvažnije vijesti dana. Bijeljinsko preduzeće Orao potpisalo je ugovor vrijedan 3,7 miliona evra i time već u februaru obezbijedilo 60% ukupnih godišnjih prihoda. Bijeljina je sinoć bila najzagađeniji grad u Evropi. U 20 časova i 30 minuta indeks zagađenja vazduha iznosio je 527. Roditelji sve rjeđe čitaju djeci, a djeca sve više vremena provode pred ekranima. Dolaze generacije koje ne misle da je čitanje cool i bilo bi ih sram da ih neko vidi sa knjigom. Grad je završen. Hvala vam na pažnji. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas pratiti na našem web portalu, YouTube kanalu ili Facebook stranici. Naredno izdanje Gradskih vijesti na programu je sutra u 18 časova i 30 minuta. Prijatno veče i ostanite uz program Radio Televizije Slobomir.